Aktivnosti USAID-a u oblasti ekonomskog razvoja pomogle su mnogim preduzećima da postanu inovativnija i otvore nova radna mesta. Tako je, na primer, program pod nazivom Projekat za konkurentnu privredu, koji je pokrenut 2017. godine, imao za cilj da podstakne jačanje domaće industrije prerade hrane. Asocijacija Srbija da za Apples je osnovana krajem 2018. godine na inicijativu USAID-a koji je nas i organizovao kao i proizvođače i izvoznike jabuka. Tu smo imali pomoć USAID-a, odnosno USAID-ovog projekta za konkurentnu privredu, koji nam je i podržao budžet u 2019. godini s određenim finansijskim sredstvima, kako bi uspeli da pozicioniramo dva tržišta pozicioniramo dva tržišta za izvoz naših jabuka. To je tržište Velike Britanije i tržište Rumunije. USAID je organizovao obuku i seminare za proizvođače jabuka, kao i nastupe na međunarodnim sajmovima. Ako se osvrnemo na 7-8 godina ranije i da kažemo da je, na primjer, rusko tržište tada bilo primarno tržište u izvozu jabuka, gde je preko 90% srpskog izvoza jabuka išlo za Rusiju, sada se već to polako menja. Mi smo taj pad izvoza jabuke u Rusiju supstituisali sa rastom izvoza na nekim drugim tržištima.